Javna ustanova Nacionalni park Krka i udruga Šibenske šape nastavljaju suradnju koju su započeli prošle godine. Tim povodom su na Svjetski dan zaštite životinja obnovili ugovor kojim svaki udomitelj psa, a od ove godine i mačke, dobiva besplatno članstvo u klubu prijatelja Krke. Pa nama je izuzetno zadovoljstvo da možemo biti glas onih čiji se glas inače ne čuje, a to su prvenstveno životinje. Naravno, danas slavimo Svjetski dan zaštite životinja i ovim putem apeliramo na sve naše sugrađane da ne napuštaju životinje, već da udome, vole i spase. I isto tako proširili smo ove godine suradnju i na mačke, te tako od danas, od potpisa ugovora o suradnji između udruge Šibenske šape i Nacionalnog parka Krka, svi oni koji udome psa ili mačku, koji su na brizi u udruzi Šape, imaju pravo na besplatno članstvo u klubu prijatelja Krke koji nam omogućava niz pogodnosti. A naravno, najvažnija pogodnost je da zajedno sa svojim kućnim ljubimcem uživaju u našoj netaknutoj i zaštićenoj prirodi. Hvale vrijedna kampanja prošle godine rezultirala je udomljavanjem 33 psa. Prvenstveno slavimo Svjetski dan životinja, a osim toga slavimo i obnovu naše suradnje sa Nacionalnim parkom Krka. Ako se sjećate, od prošle godine ostvarili smo suradnju s Nacionalnim parkom gdje svaki naš udomitelj pasa dobije pravo na besplatne ulaznice za Nacionalni park koje vrijede godinu dana. A ove godine imamo malu novost, a to je da smo uključili i mace, tako da uključili smo sve naše udomitelje i mačaka i pasa. Napuštene životinje zaslužuju drugu šansu i priliku za bolji život. Ovom suradnjom žele dodatno potaknuti ljude na udomljavanje. Udomljavanje je vrlo važno zato što mi uvijek kažemo da se bavimo problemom koji se stalno obnavlja, kao da smo upali u neki začarani krug, tako da važno nam je ne samo da se udomljava, nego da se zapravo i razvija ta svijest oko važnosti udomljavanja i svijest oko važnosti adekvatne brige za životinje. Udruga Šibenske šape trenutno skrbi o 15-ak životinja, uglavnom su to štenci koji nestrpljivo čekaju svoj novi dom. Ponekad su psi kod nas provedu jako kratko vrijeme, ne stigne se odraditi nekakva škola s njima, ali ono što je zapravo važno, mi se toliko ne stignemo baviti socijalizacijom, mi se bavimo onim stvarima koje dođu prije toga, a to je staviti ih na sigurno mjesto, maknuti ih s ceste, maknuti ih iz nekakve neposredne opasnosti, zbrinuti ih veterinarski i obaviti sve one zakonski važne stvari, čipiranje, cijepljenje i sl. A za socijalizaciju i odgoj tu je škola za obuku pasa. Gost ovog događanja u Šibeniku bio je i trener te voditelj škole Marko Aleksić. Čast nam je danas na Svjetski dan zaštite životinja da smo pozvani da pokažemo kako to radimo u stvarnosti i pomognemo ljudima. U svojoj školi za pse do sad su obučili 500-tinjak pasa. Temeljna stvar koju radimo to je ona osnovna obuka, odnosno temeljna poslušnost kod pasa. Znači neke temeljne naredbe koje su nam bitne za svaki dan s psom, odnosno da vaš suživot kao vlasnika bude ispravan i uredan. To su temeljne naredbe, znači dođi, sjedi, stoj, čekaj, šetnja na povodcu, šetnja bez povodca, socijalizacija na djecu, socijalizacija na vozila, socijalizacija na vanredne terene. U današnje vrijeme bilo je dosta ugriza, bilo je dosta tih sučeljavanja na ulici pas na pasa, ugriza na djecu. Zašto? Ljudi kupuju pse kojima nisu dorasli, ja bih tako to rekao, odnosno uzimaju pse koji zahtijevaju puno, a oni ne znaju s njima upravljati. Kako bi privukli posjetitelje i njihove četveronožne prijatelje, djelatnice Nacionalnog parka Krka pripremile su i zdrave pseće poslastice. Ova suradnja do sad je polučila odlične rezultate, a nadaju se da će ove godine nadmašiti prošlogodišnju brojku, jer krajnji cilj je svakoj napuštenoj životinji pružiti bolji život i siguran dom.